Da li je nemačka vlada znala za pripreme za napad na gasovode Severni tok, upitala je uticajna nemačka političarka Sara Wagenknecht i objavila da će njena stranka raditi na osnivanju parlamentarne komisije koja će o tome obaviti istragu. Ona je precizirala da je neophodno istražiti šta je vlada Olafa Scholza znala o ukrajinskom učešću u dizanju u vazduh Severnih tokova. Ako se ispostavi da je Berlin znao za teroristički napad, a ništa nije uradio, to će biti skandal veka u Nemačkoj, jasna je ona. Parlamentarna komisija treba da istraži ulogu savezne vlade u vezi sa terorističkim napadima na gasovode Severni tok, posebno da li su kancelar i ministar znali za plan napada i u kom trenutku su to znali. Wagenknechtova je ocenila da je diverzija na gasovodima nanela ozbiljnu štetu energetskoj bezbednosti Nemačke i dodala je: javnost je nezadovoljna napretkom istrage i nezainteresovanošću Scholzove vlade za pronalaženje odgovornih. Savezna vlada još nije uradila ništa da razjasni uništavanje gasovoda, istakla je ona. Nemačko tužilaštvo je diverziju pripisalo troje građana Ukrajine i za njima raspisalo poternicu, prenose mediji.